بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الله Na redu je predavanje profesora Elvedna Husembašića iz Akide. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ešrefil anbiya wal mursalin, nabina Muhammedu ali wa sahbihi ecma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum. Mi smo rekli da ćemo ovaj puta govoriti o dijelima srca. I šta smo mi to dužni sa tim organom, to je srcem, uraditi i koje ibadete činiti. Pa smo rekli da je srce najvažniji organ, ono u što Allah Dželešanuhu gleda. Govorili smo, ako se sjećate, o iskrenosti i o ihlasu prošli put. Danas ćemo govoriti o drugom jednom dijelu srca, a to je jekin. Jekin. Je li ima neko da nije čuo za riječ jekin? Pa da mu nije jasno šta je jekin? Pa šta je to jekin onda? Nije samo ubjeđenje. Čvrsto uvjerenje. Dobro, čvrsto ubjeđenje. Kažu naši učenjaci sljedeće. Jekin je, znači jekin je da srcem vjerujemo u gajb isto kao što vjerujemo u ono što vidimo očima. Znači isto kao što ja vas sada vidim ovdje i vi vidite mene, tako isto da vjerujemo i u džennet i džehennem. To je jekin. Znači, to je jekin. Kaže učenjaci, suština jekina je da je to čvrsto ubjeđenje u ono što saznamo o nečemu i podrazumijeva dvoje. Znači, kad kažemo jekin u akidi, u našem vjerovanju, u našoj vjeri, podrazumijeva dvije stvari. Prvo, podrazumijeva znanje koje se nalazi u srcu. I drugo, podrazumijeva da srce radi i pokreće se na osnovu tog znanja. Međutim, kažu naši učenjaci, jekin, odnosno to čvrsto ubjeđenje, nije nešto što je nedjeljivo i što se ne može podijeliti na više stepeni. I kažu nam da postoje tri stepena jekina. Znači, jekin možemo, ili ljude u odnosu na jekin, znači to čvrsto ubjeđenje, možemo podijeliti u tri skupine. Ili na tri stepene. Pa koje je prvo? Prvi stepen je ilmul jekin. Ilmu el jekin. Ili čuo neko nekad za taj izraz? Ilmu jekin. Dobro, nema veze. Ako niste čuli, sad ćete čuti. Znači, ilmu jekin, to je prvi stepen i najniži. I on je uslov da bi čovjek bio vjernik i da bi ušao u džennet. Drugi stepen je ajnul jekin. Ajnu el jekin. Ajnul jekin, to je sad već veći stepen. A kažu učenjaci, to znači da vidimo ono u što smo vjerovali već. Znači, kad dođemo na ahiret i kad vidimo džennet i džehennem, to će tad biti ajnul jekin. I treći stepen je hakul jekin. Hakul jekin, to je znači ono kad već možeš opipati ono što si čuo i što si vidio, pa dođeš ti to osjetiš. To je kad se uđe već u džennet. Hakul jekin. Znači, ja sam pokušao nekako to da prevedem, pa ću ja vama da približim, to je oprije. Znači, prvi ilmul jekin, to bi otprilike bio kao jekin znanje. Znači, o znanju saznamo nešto i vjerujemo. I zato ga učenjaci definišu i kažu
ilmu yakin, to je čvrsto vjerovanje bez imalo sumnje. I rekli smo da je uslov da bi čovjek bio vjernik. I spominje se u ajetu u kojem Allašanu kaže kella leu ta'lamune ilmel yakin. A ne kad biste vi samo znali ilmu, imali ilmu yakin. Ilm yakin znači to taj najniži stepen ubjeđenja. Znači, to smo rekli da je kao prevod neki jekin znanje. Druga vrsta, rekli smo da je to ajnul jekin, to je kao nekakav jekin viđenja i ubjeđenja očima, što mi rekao da je to istina, da vidimo svojim očima. To je ovaj drugi stepen. I ako se sjećate ajeta iz sure El-Bekare, u kojoj Allah dželešanuhu kaže o Ibrahimu alejhiselam: "Rabbi erini kejfe tuhil meuta." Kaže Ibrahim alejhiselam: "Gospodaru moj, pokaži mi kako oživljavaš umrli." Pokaži mi, erini, daj da vidim. Znači, Ibrahim bukvalno traži: gospodaru, daj mi da vidim kako oživljavaš umrli. Da li to znači da je Ibrahim sumnjao? Kažu učenjaci, ne. Ibrahim je imao ilmu jekin, onaj prvi stepen kojim se postaje vjernik i kojim se ulazi u džennet. Ali je htio da okusi ovaj drugi stepen očima da se uvjeri. Za koji čovjek nije zadužen, neće mu biti grešni ako ne dođemo do ovog stepena. Ali Ibrahim je htio i to očima da vidi, da se uvjeri. Da dostigne i taj stepen o oživljavanju umrli, ajnu je klinu. Znači, očima. Tako da Ibrahim nije sumnjao u to i zbog toga nije pitao: pokaži mi da vidim da li oživljavaš, nego kako oživljavaš. A pitanje kako, znači da već vjerujemo da postoji, samo je pitanje kako. Znači, želi da vidi. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je zabilježio ima Muslim, kaže: Ibrahim nije sumnjao. I mi smo preči da posumnjamo od Ibrahima. Znači, Ibrahim je bio na većem stepenu jekina i vjere i slično da bi posumnjao od nas. Ako mi ne sumnjamo, znači da Ibrahim a.s. nije sumnjao. I Ibrahim uistinu nije sumnjao, nego šta? Želio je da se popne na taj drugi stepen jekina, a to je ajnul jekin. Očima svojim da se uvjeri u tako nešto. I Allah da nekad na dunjaluku nekim ljudima da se uvjere očima da to uistinu postoji. Pa recimo, vidjeli ste skoro neki dan bio onaj mladić što je nakon nekoliko dana izvađen iz kabura zbog obdukcije. Pa su se jasno na njemu vidjeli tragovi kaburskog azaba. To očima, mi znamo za kaburski azab, vjerujemo, ali očima da nam Allah pokaže, da vidimo. I toga će sve više biti pred kijametski dan. Od osobina dana koji će biti pred kijametski dan i da će se pojavljivati stvari, događaje i čuda kojima će Allah dželešanu ljude dovesti na stepen ajnu rjeklina. Znači, očima svojim da se uvjere u to što se govori i u čemu se nagovještava u ajatima i hadisima. Prema tome, šta je? Smo razumili ovaj drugi stepen? Ovaj drugi stepen ajnu rjeklina. I treći stepen haku rjeklin, to je, ovako može se prevesti kao jekin obistinjenja, da se uistinu ono za što smo čuli i ono što smo vidjeli obistini u našim čulima. Znači, da mi to možemo dodirnuti, osjetiti sluhom, vidom ili dodirom. To je treći stepen i kažu učenjaci, to će se dogoditi nakon ulaska u džennet. Tek ćemo tada moći uistinu, mi ćemo, na ovom svijetu smo čuli i imamo ovaj prvi stepen, ilmu je tu. Pa ćemo na ahiretu, kad preselimo, doći na drugi stepen, to je ajnul je tu. A tek kad uđemo, ako Boga, od ljudi koji uđu u džennet, onda će tek doći do ovog trećeg i posljednjeg stepena hakul je tu, gdje će se uistinu obistiniti sve ono što su slušali o džennetu i onome što su tako. Je li ima nejasnoća u vezi sa ovim stepenima? Koliko imamo stepeni jekina? Imamo 3 stepena. Glasnije imamo, slobodno. Imamo 3 stepena. Koji su? Prvi stepen je ilmu jekin, stepen
Drugi, pomozimo ti. Ajnul jekin. I treći? Hakul jekin. Znači ilmul jekin. Ajnul jekin. I hakul jekin. Koji je uslov za ulazak u džennet? Samo prvi stepen. Mi smo zaduženi za prvi stepen. I to je stepen na kojem su, i tu postoje neke gradacije, ali dovoljno da postoji, znači, taj stepen za ulazak u džennet. Je li to u redu? Primjer za to, kako da to možemo shvatiti primjerom. Kažu učenjaci, navode primjer čovjeka koji je čuo za neki grad. Neka to bude Mekka. Čovjek je čuo za Meku i Kaabu. I nema u njemu ni najmanje sumnje da Kaaba i Meka postoje. Koji je to stepen jekina? To ti je prvi stepen. Ilmu jekin. Znači on je saznao, ima ilum o tome i on vjeruje u to. I nema u to sumnje nikada. Ali on dođe i krene ka Mekki i već iz aviona vidi obrise Mekke. Kad dolazi sa aerodroma, vidi i prve zgrade. Dolazi i vidi građevinu Kaabe. Koji je to stepen jekina? Drugi, to je vidio očima. Ali kad dođe, kad obiđe tavaf i dodirne ono platno koje je Kaaba pripijena, dodirne crni kamen, klanja tu, to je koji stepen? Tada je čulima mogu osjetiti to nešto. Je li sad jasnija slika ova tri stepena? Uz Allahov pomoć. Sad se pored nas postavlja pitanje koje je možda sadržaj i srž ovog predavanja. A to je, kako mi da dođemo do jekina? To je najvažnije. I mi ćemo vidjeti, ja sam kasnije ostavio tamo predaje neke hadise u kojima sahabi, među njima je Abdullah ibn Mas'ud, u predaji koji je zabilježio Buhari u svom sahihu, kaže, jekin je sav iman. Znači, cijeli iman je u jekinu. Znači, jekin iman, to je ko srce i tijelo, ne može se razdvojiti. Pa nas interesuje sad kako mi to možemo postići. Kažu naši učenjaci, nekoliko sljedećih stvari nam treba. Prvo, moliti Allaha u dovama da nam to podari. Moliti Allaha u dovama da nam to podari. Zar nisu u Allaha blagodati ovog i onog svijeta? Koja je najveća Allahova blagodat? Vjera prema čovjeku. Vjera prema čovjeku. I zašto da ne tražimo vjeru od Allaha dželešanu? Prema tome, moliti Allaha da nam to usadi u srce i da nam to daje, da nam to podari. To je prvo. Drugo, da stičemo znanje. Jer jekin je u principu najveći stepen znanja. I sticanjem znanja mi dolazimo do jekina postepeno. Ali kažu učenjaci, veoma važno je da stičemo znanje koje je u vezi sa dvome. Prvo, u vezi sa Allahom, njegovim imenima, svojstvima, dijelima i tako dalje. Znači sve što je u vezi sa Allahom Dželešanu i znanjem o tome dovodi nas do jekina. I drugo znanje koje nas dovodi do jekina istinskog je da proučavamo sami sebe i ljude oko nas. Ali u kojem smislu? U smislu da uvidimo svoje manjkavosti, slabosti i manjkavosti i slabosti ljudi oko nas. I onda nas to šta dovodi do jekina. Kao što kaže jedan od učenjaka, tek sam se odmorio od ljudi kada sam spoznao ko su ljudi. Znači, tek sam do rahatluka došao kada sam spoznao ko su ljudi. Hoće da kaže, kada je spoznao da su ljudi svi potrebni Allah dželešanu, siromašni i tako dalje, da se na njih ne može čovjek osloniti u svojim potrebama, onda se tek odmorio i okrenuo se kome? Allahu dželešanu. Treći, što je veoma važno, a to je da se ne izlažemo sumnjama, takozvanim šubhama koje dolaze u vezi sa ubjeđenjima. Da se ne izlažemo tim i takvim stvarima. Pa da se ne izlažemo mišljenjima da će i džennet i džehennem nestati. Postoje li takva mišljenja? Postoji. Postoje mišljenja da će džehennema nestati. Postoje mišljenja da će i džehennema i dženneta nestati. Postoje mišljenja da nema dženneta nikako, nego da će ovaj svijet pretvoriti se u jednu oazu mira, ljepote, ljubavi, svi će ljudi živjeti i tako dalje. Te razne nebuloze koje nemaju osnove u vjerovjesničkim poslanicama i učenjima.
Zašto da se izlažemo tim sumnjama, jer mi ne znamo koja od njih će biti ta otrovna strelica koja će otrovati naše srce i naše ubeđenje. Prema tome, čuvati se od toga veoma je važno. Četvrto, da imamo čvrstu odluku da ćemo to tako uraditi. Vi znate da čovjek često odluči i kaže hoću ovo, hoću ono, ali onda kad treba da uradi nešto, i to se najčešće dešava. I ono što je veoma važno, znači ta čvrsta odluka da do toga dođemo. Peto, isto tako ništa manje važno, a to je da malo manje obraćamo pažnju na tjelesna uživanja i da se pobrinemo o našoj duši. Kažu naši učenjaci, ogrzlost u tjelesnim užicima, makar bili i halal, sprečavaju srce od spoznaja i onoga što je vezano za duhovno. I mi ako se posvetimo u cijelosti ili u najvećem dijelu našeg vremena i života tjelesnim užicima i brigom o tijelu, onda u tom slučaju nećemo dostići stepen jekina. Moramo više brinuti o duši, a tijelu dati njegovu mjeru koju zaslužuje. Je li to jasno? Ima li nesnoća vas? Dobro. I šesto što učenjaci spominjuje, da razmišljamo o ajetima, o Allahovim ajetima i kuranskim i u prirodi i oko nas i na nebu i na zemlji i u našim tijelima i slično, i to će nas isto tako dovoditi stepenicu po stepenicu do jekina. Je li ima pitanja u vezi s ovim? Je li ima nejasnoća? Šesto je da razmišljamo o Allahovim ajetima i dokazima i kuranskim i dokazima u prirodi. E sad, sigurno svako od nas se ponekad upita, a na kojem sam to ja stepenu jekina? Kako ja to da provjerim? Kako ja to mogu naći? I ja kažem, eto, tu sam negdje. Otprilike bar. Kažu naši učenjaci na sljedeći način. Pratite li se? Kaže, pogledaj sebe i svoju teobu. A šta je teoba? Pokajanje. Vidi kakav si sa pokajanjem. Da li ti kada uradiš grijeh osjećaš snažnu potrebu da se pokaješ i suze ti idu na oči, krivo ti, pojio bi sam sebe što si uradio taj grijeh? Ili ti je potpuno svejedno? Da li ti kada uradiš grijeh stvarno osjećaš toliku odvratnost prema tome što si uradio da odlučiš uistinu da se više nikad nećeš vratiti na taj grijeh? Ili ti kad kažeš estagfirullah, nema to nešto posebno, opet ti razmišljaš kako da uradiš što si radio? Kažu, vidi se na teobi. Teoba ti je jedan ispit. Ako ga položiš, onda pogledaj na drugu stvar. Kaže, kad te zadesi neka nesreća, a nema čovjeka da ga ne zadesi neka nesreća. Vi znate ono jedno kazivanje o Zulkarnejnu, znate to kazivanje? Zulkarnejn je bio mudar čovjek i većina učenjaka smatra da je bio samo dobar čovjek, nije bio vjerovjesnik. Iako ima i onih koji kažu da je bio vjerovjesnik, ali nije važno to. Njegova majka je bila veoma tužna zbog njegovih pohoda i stalnih izlazaka i što nije kod nje i tako dalje. I onda on je znao da će jednom prilikom desiti se njegova smrt. I on odluči, napiše majci i da otvori tek kada joj dođe vijest o njegovoj smrti. Kad je došla vijest o njegovoj smrti, mati otvori papir, kaže, napravi večeru i gozbu kad ti dođe vijest o njegovoj smrti i reci, pozovi što možeš više ljudi i reci, neka primakni sofri onaj koga ništa ne muči. Ko nema problema. I kad je bilo, niko se nije primakao sofri. I naravno, on je na taj način želio da je ublaži taj musibet i tu nesreću i da joj kaže primjerom da nema čovjeka koga nešto ne žulja, kako to žargonski kažu, odnosno koga neka nesreća i problem ne muči. I zato kažu naši učenjaci, kad te zadesi nesreća, provjeri se na toj nesreći. Šta ti radiš kad te nesreća zadesi?
Da li odmah pođeš lupat derace i čupat kosu, cijepat odjeću i tako dalje, pit tablete za smirenje, ili jednostavno pustiš suzu i kažeš svi smo Allahu i njemu se vraćamo i Allahu moj nagradi me za moju nesreću i da podari mi bolje od toga, zamijeni mi tu nesreću boljim stranom. Jesi li od ovih ili od onih? E to će zavisiti od tvog jekina i ubjeđenja. Ako budeš od prvih, tvoj jekin je dobro. Ako budeš od drugih, onda nije nešto u redu. Tvoje ubjeđenje je slabo. Treće, kažu, kad ti dođe teško u životu, u materijalnom smislu, pa ti treba, pogledaj svoje srce kome se okreće. Da li razmišlja o ljudskoj pomoći ili razmišlja o Allahovoj pomoći? Da li razmišljaš da svoju potrebu kažeš ljudima ili razmišljaš da obratiš se Allahu putem dove za tu potrebu? Da li si od prvih ili drugih? I na tome možeš ispitati svoj jekin i svoje ubiće. I četvrto, kaže učenjaci, kad ti dođe bogatstvo. I na bogatstvu se nije lahko strpiti. U kojem smislu? U smislu da se čovjek ne uzohovi. Treba to izdržati. Kažu, vidi sebe kad te Allah da, obaspajte svojim blagodatima koji ti može uzeti u svakom momentu. Kako se ponašaš? Jesi li od onih koji će zahvaliti srcem, jezikom i dijelima i taj metak trošiti u Allahovo zadovoljstvo? Ili si od onih koji će se uzoholiti i zaboraviti ko je šta je bio do juče i onda zaboraviti na Allah Želešanu i na njegove blagodati i taj metak da ga uvijesti? Proviriš se. Ovo ili ono, to ti je vaga za tvoj jekin. Bilo je još nešto o plodovima odnosno jekina. Bilo je nešto govora o ajetima i hadisima koji govore o jekinu. Bilo je govora i o nekim citatima učenjaka u vezi sa tim. Ali to ćete, ako bude, dobiti u pismenoj formi, pošto kaže da mi je vrijeme već isteklo. Ostalo nam je još samo da kažemo jedno interesantno kazivanje koje je u vezi sa jekinom. Poznati alim i mufessir u svoje vrijeme napisao je knjigu iz tefsira. Napisao knjigu iz čega? Tefsira. Međutim, u to vrijeme knjige nije se štampala ovako, nego je moralo mnogo da se plati onima koji su pisali, zvali se varrakun ili pisari. Odeši bili su, znači, profesionalci, ljudi koji su samo bavili se pisanjem rukopisa. I njima odnese šta si napisao, oni to napišu, fino stave u džild, to jest u kožu, i to bude knjiga, ali to je bilo veoma skupo. On nije imao pare za to. I šta uradi? Poznavao je jednog bogatog trgovca na drugom kraju rijeke. I odluči da ode kod njega i da mu ponudi tu svoju knjigu da bude kao sponzor, odnosno da da novac da se to oštampa dalje i tako. I sjedne on u čamac i kad su bili negdje tamo pored puta, trebaju da krenu, ugledaju čovjeka kako hoda. Kaže ovaj učenjak, stani, da povezemo i ovog, pa da tako olakšamo mu put. I oni stvarno njega povezu i tako dalje i poznaju se oni. Kaže, ja sam taj i taj. Kaže, ti si onaj alim, ufesir, što znate se tako. Kaže, jesam. Pa gdje si se zaputio? Kaže, idem tom i tom trgovcu, napisao sam tako knjigu. I idem tom i tom trgovcu, ne bi li on dao pare za štampu. Kaže njemu ovaj čovjek, a daj mi reci kako si u toj svojoj knjizi protumačio ajet ijake nabudu o ijake nastaje. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. I ovo mali mu sine, našta je ovaj cilj? Samo od tebe pomoć tražimo. Kaže onom što vozi čamac, vrati se nazad. Čovjek se vrati i sjedne u kući i nastavio raditi svoje poslove kad nakon nekog vremena, nekoliko dana, neko kuca na vrata. Ko je sad? Kad ušao neki nepoznat čovjek, ko je, kaže, ja sam, poslao me taj i taj bogati trgovac sa one strane rijeke. Kaže, moj, tako taj gospodin, gospodar, kako su zvali prijatelji koji su bili, kaže, čuo je da si napisao dobru knjigu iz tefsira,
i izrazio je želju da se ona odštampa, ali hoće nekoliko listova za primjer da vidi šta je. I čovjek dadne mu nekoliko, nakon nekoliko dana dolazi ponuda od tog bogatog trgovca koji kaže da mu, da mu se jako dopada to i da donese cijelu knjigu i da je izvagaju i koliko bude teška platit će mu zlatom tu knjigu da se raširi. Nakon nekoliko dana sam. To je bilo o jekinu. Ostalo kažem, dobit ćete ako Bog da u pismenoj formi, ako nas ono što ne poživi. Sutra ako Bog da nastavljamo ili prekostra kad već imamo sa ostalim dijelima srca, a planirali smo govoriti o skrušenosti. Kulu kao mi hrvim, svetljeno, blaha sam uvora.